بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون، ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان، إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا، أفلم تكونوا تعقلون، هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له، إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون، وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون، ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون، لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم، إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين،
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من
في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين آمنا بالله وصدق الله العظيم Ti si prva sagrađena O džamio igmanska Ti si sabah novog dana O džamio igmanska Od šehida sa igmana
O camio igmanska, od şehida saygmana, o camio igmanska. Ti si gnjezdo naše vjere, o camio igmanska, naše vjere česme rosne, o camio igmanska, ti si srce naše bosne, o camio igmanska, ti si srce naše bosne, o camio igmanska. Uspomeno naša vruća, o džamio igmanska, ti nas bodriš na pregnuća, o džamio igmanska, porod vjere Mustafine, o džamio igmanska, porod vjere Mustafine, o džamio igmanska. Draga braćo i poštovane sestre, vama koji ste danas na ovo mjesto došli iz svih krajeva naše domovine, s namjerom da još jednom posvjedočite istinu da naši šehidi nisu samo naša prošlost, već emanet i zalog za bolju budućnost ove lijepe i voljene zemlje, upućujemo iskrene selame i riječi dobrodošlice na vjerski dio manifestacije Odbrana Bosne i Hercegovine 2023. godine. Selame upućujemo i našoj cijenjenoj ulemi na čelu sa vojnim muftijom Hadis Efendijom Pašalićem i profesorom Mustafom Efendijom Spahićem i zaslanikom Rejsul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Predstavnicima vlasti svih nivoa na čelu sa potpredsjednikom federacije gospodinom Refikom Lendom, uposlenicima Ministarstva odbrane i pripadnicima oružanih snaga Bosne i Hercegovine predvođeni generalom Mirsadom Ahmićem. Selamimo penzionisane pripadnike oružanih snaga i armije Republike Bosne i Hercegovine. U ovoj prilici posebne selame upućujemo porodicama naših šehida i ratnim vojnim invalidima. Danas u vjerskom dijelu programa svoje učešće i doprinos daće vojni imami, imami Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo i imami Medžlisa Islamske zajednice Kiseljak i Krešovo. U nastavku ovog programa pozivam Ibrahim Efendiju Ćatića, brigadnog imama oružanih snaga Bosne i Hercegovine, da vas poselami i najavi doček ratnih zastava i učešće mreže mladi Medžlisa Islamske zajednice Kakanj i Medžlisa Islamske zajednice Kiseljak i Kreševo. Poštovane porodice šehida, poginuli nestali boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a Bosne i Hercegovine, predstavnici boračkih organizacija i udruženja, poštovani branioci Bosne i Hercegovine, dragi prijatelji, cijenjeni gosti, dobrodošli na Igman, na ovu našu ponosnu, lijepu i prkosnu bosansko-hercegovačku planinu, ukrašenu prekrasnom prirodom i zelenilom. Dobrodošli na plato ratne Igmanske džamije na obilježavanje 23. godišnjice manifestacije Odbrana Bosne i Hercegovine Igman 2023. Danas i ovdje na Igmanu
kao da čujemo i snažno osjećamo onu poruku poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je jedne prilike prolazeći pored planine Uhud rekao: zaista ova planina voli nas, a i mi nju volimo, tako i mi Bošnjaci, kao i svi oni kojima je igman prirastao srcu, sa ponosom ističemo: ovu planinu volimo, a i ona nas voli. Jer upravo ovdje na igmanu, na ovoj prkosnoj bosanskoj planini, vodile su se teške i presudne bitke za odbranu glavnog grada Bosne i Hercegovine, ali i za odbranu naše jedine domovine Bosne i Hercegovine, kako na vojnom, tako i na političkom polju. Ne smijemo ni pomisliti šta bi se desilo da kojim slučajem igman nije odbranjen, kakav bi ishod naše borbe za odbranu Sarajeva i za očuvanje naše jedine domovine Bosne i Hercegovine bio. Zasigurno bilo bi puno teže i neizvjesnije. Zato i jesmo danas ovdje na igmanu da se prisjetimo tih sudbonosnih dana i da se sjetimo svih naših bosanskih gazija, patriota, boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a Bosne i Hercegovine, koji su hrabro i odvažno, časno i ponosno nadljudskim naporima branili i odbranili ovaj pedalj bosanske zemlje i ovu našu jedinu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Oni su svojom borbom i hrabrošću na bojnom polju pokazali i posvjedočili svoje herojstvo i odanost ovoj zemlji. Jedan od važnijih simbola i nezaobilaznih vrijednosti naše borbe za odbranu Bosne i Hercegovine bila je i zastava. Zastava Republike Bosne i Hercegovine sa 6 zlatnih ljiljana pod kojom su borci Armije Republike Bosne i Hercegovine išli u borbu i borili se za odbranu svoje zemlje. Mi danas iskazujemo svoje poštovanje prema toj borbi, ali i zastavi pod kojom je ona vođena. Zastavu bijelu sa plavim grbom i 6 zlatnih ljiljana naši borci su očuvali čistom i bijelom i nisu dozvolili da ona bude ukaljana, i na to smo ponosni. Zato danas na ovom skupu skrećemo našu pažnju i na zastavu. I ove godine dočekujemo ratne zastave Armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a Bosne i Hercegovine. Ratne zastave zajedno sa zastavom države Bosne i Hercegovine na plato ratne džamije na Igmanu unijeće članovi i članice mreže mladih Medžlisa islamske zajednice Kakanj uz podršku članova i članica mreže mladih Medžlisa islamske zajednice Kiseljak. Pozivam vas da ustanete i dostojanstveno ustekbirem ovdje na plato ratne džamije dočekate ratne zastave armijskih jedinica i MUP-a Bosne i Hercegovine. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illallah, huwa Allahu Akbar, Allah
لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله الله أكبر ولله الحمد kada te u kasne sate uzda sima tak nesti Šehidi su vječno živi, prisjeti se tada njih. U bašluku svakome se istina o nama krije, Alađu i Ferhadiju. Porušio vjetar nije. Sjećanja njihova su djela vrijedna istina. Istina je samo jedna, mi smo tu. Više nema dilema, Allah je. Jedan njemu ravnog nema. Sjećanja njihova su djela vrijedna istina. Istina je samo jedna, mi smo tu. Više nema dilema, Allah je. Jedan njemu ravnog nema. Sakri suze u svitanja, dokazaljke tamu slute. Gazije su pored tebe, svoju tugu oni šute. U njihovim dušama se istina o nama krije, Alađu i Ferhadiju porušio vjetar nije. Sjećanja njihova su djela vrijedna istina. Istina je samo jedna, mi smo tu. Više nema dilema, Allah je. Jedan njemu ravnog nema. Sjećanja njihova su djela vrijedna istina. Istina je samo jedna, mi smo tu. Više nema dilema, Allah je. Jedan njemu ravnog nema. Na Beharu kapiro se uzvišenom seđdu čine, Bosnadovom sunce zove, da na putu mraka sine, u svjetlosti njegovoj se istina o nama krije, Alađu i Ferhadiju porušio vjetar nije. Sjećanja njihova su djela vrijedna istina.
Istina je samo jedna, mi smo tu. Više nemamo dilema, Allah je jedan, njemu ravnog nema. Sjećanja njihova su djela vrijedna, istina. Istina je samo jedna, mi smo tu. Više nemamo dilema, Allah je jedan, njemu ravnog nema. Baš objela duše drage, ej nisi me sabakija. Baš objela duše drage, ej nisi me sabakija. Kad bih jutros u Ejanu otplovio s vama i ja. Kad bih jutros u Ejanu otplovio s vama i ja. Mi plaćemo, vi radosni, dunja luk je varka svakom. Mi plaćemo, vi radosni, dunja luk je varka svakom. Nad Allahom sile nema, iman bila, to je tako. Nad Allahom sile nema, iman bila, to je tako. Sred kovača koza sofrom jedno srce s djecom snije. Sred kovača koza sofrom jedno srce s djecom snije. Jedan ašik u sabahe oblazi suze lije. Jedan ašik u sabahe oblazi suze lije. Pozivam vojnog muftiju Hadis Efendiju Pašalića da se obrati prisutnima. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alemin. Wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas u časnom Kur'anu podsjeća. Kada te upitaju o meni, moji robovi, ti im reci da sam ja blizu. Uslišavam dovu onoga koji moli kad me zamoli, pa neka se i oni meni odazovu i neka me vjeruju, ne bi li na pravom putu bili. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika koji je rekao: divna li su oružja vjernikova strpljenje i dova. Dova će vam koristi da ublažite nesreću koja vas je pogodila, kao i da spremno dočekate nesreću koja vas još nije pogodila. Zbog toga, Allahovi robovi, obraćajte se Allahu dovom. Zaista čovjeku zbog grijeha koji čini može biti uskraćena nafaka. Sudbinu ne može spriječiti ništa drugo osim dovi, dok život ne može produžiti ništa drugo osim dobročinstva. Braćo i sestre, u ovom džumanskom danu mjeseca Muharrema, 4. augusta 2023. godine, na ovom časnom mjestu u haremu Ratne džamije na Igmanu, upućujem riječi dobrodošlice vama, čestitim ljudima koji ste došli da iskažete poštovanje vrijednostima pred kojima se potvrdila šehidska veličina u Bosni i Hercegovini i istinska potreba za vjeru. Upućujem posebne riječi dobrodošlice izaslaniku Rejsulu Leme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, profesoru Mustafi Efendi Spahiću, ministru u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, gospodinu Selvidu Hurtiću, potpredsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine, ratnom komandantu, generalu Refiku Lendi. Salamim i ministra za boračka pitanja kantona Sarajevo, gospodina Omera Osmanovića. Braćo i sestre, okupljeni danas ovdje nakon džume i namaza, zajedno učimo dovu za domovinu. Molimo gospodara našeg da država Bosna i Hercegovinu učini sigurnom i slobodnom za sve ljude koji u njoj žive. Dovimo i molimo za sve ljude, jer bogatstvo razlika shvatamo kao znak Božije mudrosti i milosti. Razlike razumijevamo i prihvatamo. Raznolikost je božanski plan svijeta, a svako onaj koji ga narušava slijedi šejtanovu uputu. Čovjek koji odrasta i razvija se u sredini koja ga lišava svih veza sa drugim i drugačijim, nije ništa drugo do duhovni i moralni invalid. Naša spremnost da zajedno gradimo domovinu sa našim komšijama uz Božiju pomoć garant su naše sigurne budućnosti i potvrda naše prošlosti. Braćo i sestre, danas molimo: gospodaru naš, učini da krv šehida i suze njihovih majki i uzdah njihove djece budu temelj našeg sjećanja. Naši šehidi zalog su za naše budućnost. Sjećaju se njihovog časnog šehadeta, mi za njih ne možemo učiniti ništa, jer oni imaju sve. Bez njih, bez sjećanja na njihove žrtve, bez ispunjavanja emaneta koji smo od njih preuzeli, mi nećemo imati ništa. Našim šehidima ne trebaju naše dove, već nama treba njihov šefaat. Emanet koji smo preuzeli svakog od nas pojedinačno, ali kao i zajednicu, obavezuje.
budimo od onih koji će ispuniti preuzeta obećanja. Obećanje je dug, kaže naš poslanik. Danas molimo gospodara našeg da budemo odgovorniji i sposobniji u svojim zadacima, aktivniji u svojim džematima i korisniji društvu i domovini. Činimo to ovdje gdje je utemeljena prva džamija u nezavisnoj državi Bosni i Hercegovini. Ovdje su Bošnjaci branili svoju domovinu, organizirali džemat i gradili Igmansku džamiju, dok su drugi rušili džamije širom naše domovine. Na Igmanu, ali i širom Bosne i Hercegovine smo se opredijelili da budemo od onih koji grade, a ne od onih koji ruše. Komandante, Boga mi mog, radimo kao da svoju kuću pravimo. Niko ne gleda koliko će ostati i kada će se vratiti u jedinicu. A i mi imamo svoje porodice koje treba na ovom vaktu hraniti i ponekad obići. Bila je izjava jednog od graditelja ove džamije. Braćo i sestre, budimo ustrajni, hrabri, vrijedni i radni onako kako su to bili branioci domovine. Činimo to svaki dan. Gospodara našeg slavimo i veličamo. Molimo ga da nam oprosti i poduči da i mi drugima praštamo. Amin. Gorde su tvoje planine, dušmanima prkose, rijeke su tvoje dženecke, krvlju šehida obojene. Rijeke su tvoje dženecke, krvlju šehida obojene. Vatan si naš jedini dom, u tebi mi smo svoji na svom, borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije. Borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije. Ti rađaš sebi sinove, postojane bedeme, da ćemo svoje živote za Rabba Resula i tebe. Da ćemo svoje živote za Rabba Resula i tebe. Vatan si naš jedini dom, u tebi mi smo svoji na svom, borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije. Borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije. Dolima tvojim stražare, bijele čalme nišanske, časne su Bosno Šamije,
što bolne ti suze brisaše. Časne su bosnoša mije, što bolne ti suze brisaše. Vatan si naš jedini dom, u tebi mi smo svoji na svom, borit ćemo se za tebe, pa bili šehid il gazije. Borit ćemo se za tebe, pa bili šehid il gazije. Da su mrtvi ne recite, za plemiće, za šehide, svi su živi nasmijani, samo oči to ne vide. Svi živi nasmijani, samo oči to ne vide. Svi šehidi opet žele da se bore i da ginu za svoj toprak, svoju majku, din islam domovinu. Za svoj toprak, svoju majku, din islam domovinu. Da se rodim još 100 puta, 100 bih puta umirao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njih ja sam život dao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njih ja sam život dao. Riječ šehida od davnina, kao zlatna zraka sija, sloboda je od života, majko preča i vrijednija. Sloboda je od života, majko preča i vrijednija. S osmijehom su umirali, bila im je čast da ginu. Za svoj toprak, svoju majku, din islam domovinu. Za svoj toprak, svoju majku, din islam domovinu. Da se rodim još 100 puta, 100 bih puta umirao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njih ja sam život dao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njih ja sam život dao. Cijenjena braćo i sestre, vrijeme je džuma namaza. Poredajmo se u safove i uskladimo ih koliko je više i bolje moguće.
okrenimo se prema kibli. Gledajmo da ne miješamo muške i ženske safove. Nakon ezana kojeg će nam proučiti Ibrahim Efendija Bilčević, svoju poruku kao hatib uputit će profesor Mustafa Efendija Spahić. Neka je hvala svevišnje, svemoguće, sveobuhvatno, svemoćno, Allahu Đelešanu, jedinom stvoritelju, jedinom gospodaru, jedinom održavatelju, jedinom ravnatelju, jedinom izvoru života i nafaka svih stvorenja. Neka je salavat i selam na Resuli Ekrema, Nebija Muhterema, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellema. Draga i poštovana braćo i sestre, eselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. 53 godine držim hudbe, nisam imao nikad veći izazov. Tremu, strah, ali istovremeno radost i zadovoljstvo. Kao sejar vajz islamske zajednice i kao izaslanik rijaseta i rejs uleme, to jest islamske zajednice, preko muftije i preko svih ovih naših uvaženih čelnika, ja vas selamim. Sada prelazimo na samu hudbu, jer sam vremenski ograničen, a ja sam ko šleper dok se okrenem ode pola sahata. Wallahu jedu ila dari selam. Ljudski rode čovječanstvo. Allah vas poziva u mir i na mir. Jedno od 99 Allahovi imena je selam, mir, mir. Allah upućuje na pravi put onoga ko hoće, ko želi, ko zaslužuje, kome se Allah smiluje. Mudrac kaže, nikoji izvanjski, vanjski mir, bez obzira na vojne sile, saveze, tajne policije i strukture, nikoji izvanjski mir nije održiv bez mira ljudi i mira u ljudima. Mir je moguć samo kroz slobodu, kroz odgovornosnu slobodu. Koliko si slobodan, da si svjestan, da si toliko odgovoran. Mir je moguć samo kroz istinu. A laž je ono zlo, onaj fatum koji razara istinu, koji razara život. Šta to i ko to daje unutrašnji mir u insana, u bračni par, u porodicu, u džemat, u plene, u rod, u bratstvo, u narod, u naciju, u rasu, u čovječanstvo? Unutrašnji mir je garant vanjskog mira među ljudima. To daje stvoritelj. Uvelezi enzele se kine fiku lubil mu'minin. Li je zdadu imanem, ne imanim. Allah spušta mir na srca. A srce
i duhovno, i vjerski, i idejno, i fizički, biološki, centralni organ. I uvećava iman u ljudima, na njihovim srcima kojeg već imaju. Ellezine amenu ve tatme innu kulubuhum bi zikrillah. Ela bi zikrillah tatme innul kulub. Oni koji u istinu, istinski vjeruju. Allah upotpunjava, uravnotežuje, smiruje, hrani njihova srca. Ela bi zikrillah tatme innul kulub. Zikrullah, sinoć je govorio moj kolega ovdje, Hadži Sulejman Efendija, o tome, o zikrullahu. Kratak ajet. Fezkuruni ezkurkum. Sjećajte se Allaha. Allah će vas neizmjerno i mnogo više se sjećati. Veškuruli, velatekvru, šučurajte, zahvaljujte Allahu na njegovim blagodatima. Velatekvru, šta je dijagnoza, šta je zaključak? Uvijek imaju samo dva plana. Sve su ostalo slike i varijante i iluzije. Ispravan i neispravan put. Onaj ko nije šakir, ko ne zahvaljuje Allahu Đalešanuhu na svemu što nam je Allah podario, on je kjafir. Kjafir je onaj koji prvo negira sebe, negira svoju pamet, negira svoj život, negira ovu ljepotu, negira sunce, jer kjafir je onaj ko negira sve Allahove blagodati. Ako nije zakir, ko se ne sjeća Allaha i ko se neprestano ne prisjeća Allahu, on je gafil. To bi rekli u teoriji, kad sam ja studirao, agnostik, indisporentan, nadmen, ohol, onaj koji kaže, neuzubila, ja sam sve nadišao, a ne zna da ne može okom trepnut ako mu se Allah ne smiluje. Ako mu se Allah ne smiluje. Koji je osnovni princip svijeta i života u okviru tevhida? Koji je osnovni princip svijeta i života? Vema halekne se ma vat vel erda. Vema bejnehuma la i bin. Mi nismo svemir. Mi nismo vasionu. Mi nismo kosmos. Mi nismo zemlju. I sva stvorenja između njih. I vidljiva i nevidljiva. I nama znana i neznana. I poznate. Nismo ih stvorili radi igre i zabave. Nismo ih stvorili radi igre i radi zabave. U drugom ajetu u suri Enbija Allah kaže: Vema halekne se ma velerde, vema bejne huma la i bin. Nije Allah svemir i zemlju stvorio radi igre. Leo je redna el netah iz lehmen, lete hazna mille dunna, in kunna failin. Da je Allah stvaranjem svjetova i stvorenja i svemira i zemlje htio da se igra s otim, on bi sebe dostojnu igru izabrao. Život nije igra, život nije zabava. Život nije smije, život nije samo more, život nije samo uživanje i življavanje. Život je misija, život je odgovornost, život je poslanje. Koji je to osnovni princip svijeta i života? Maha leknahuma illa bil hak. Sve što je Allah stvorio, stvorio je na temelju haka, istini. Riječ hak ima četiri značenja bez kojeg nema života. Hak je prvo jedno od Allahovih imena. Drugo, hak je u pravu ime za osnovnu normu
iz koje se sve moguće norme izvode. Prvo ustav, pa zakoni, statuti, pravilnici, uredbe, naredbe, dekreti. Sve mora biti, ako je u redu, saglasno osnovnoj normi. Ali većina to ne zna i neće da shvati. Mudri ljudi kažu, samo kultura utemeljena na vjeri. Mudraci kažu, vjera je arhetip, vjera je praizvor, vjera je korijen svake kulture. Samo istina utemeljena na vjeri daje život, daje dušu, daje smisao, daje cilj, daje rezon svakoj kulturi. Ko je namjerno nekulturan, on je divljak, on nije za društva, jer kultura je način života. Svi odnosi među ljudima koji valjaju, koji su dostojni čovjeka, života, svijeta i naroda i sve međuljudske veze, komunikacije, relacije, odnosi, trgovina, poslovanje, politika, državne institucije, ustanove, koji valjaju, počivaju na istini. Laž, batil, je ono zlo koje razara, koje uništava, koje truje, proždire svaku kulturu, svaku zajednicu i svaki zajednički život. Kako bi rekao Imam Gazalija, samo je istina, zato što je neprolazna, lijepa, stvarnost, funkcije, titule, izazovi, sve što postoje i što će ikad postati. A stvarnost zato što je prolazna, što ima datum i dan stvaranja i dan kad će, neće uopšte biti. Stvarnost je samo korisna. Osnovni princip svijeta je da su apsolutno svi svjetovi, sva stvorenja stvoreni na temelju i po principu istine. Istine. Vraćamo se samo na jedan detalj. 92. 6. Ne postoji narod u Evropi koji u našim uvjetima pod kojim smo bili, da bi pomislio da organizuje odbranu. Historičar francuski Bugarel piše, samo su dva čovjeka na svijetu u povijesti Evropi, bez državnih institucija, bez državnih organa, bez državnog sistema. Tito s partizanima i sa svojom strankom i Alija i sa svojom strankom i sa svakim patriotom. Sa svakim patriotom i sa onim Čedomirom Domuzom koji je 30. jula ovdje na Igmanu položio život. I sa Vinkom Šamarlićem i sa svim šehidima i sa svim herojima. Samo su ta dva čovjeka uspjela organizirati odbranu i armiju mimo države. Samo je životinja, među životinjama pobjeda ima samo jednu dimenziju, to je fizičku, da je satere ili uništi. Rat među ljudima, ako su uopšte ljudi, jer oni koji idu da unište ljudski rod, onaj ko kaže u Skupštini Bosne i Hercegovine, ako Bosna i Hercegovina bude priznata, odvučite zemlju, pa kao bošnjaški narod, muslimanski narod, u nestanak, to nije govor o ljudima. To je govor o divljacima, nepopravljivim zlikovcima. Da bi se pobjedilo ljudski u ratu, mora se pobjediti politički. Politički. Mi smo apsolutno pobjedili politički, jer je zemlja priznata u Ujedinjene nacije 22. maja. Pobjedili smo moralno, etički. I zato ove
momke, ove imame koji su radili kao moralisti većina i svi drugi moralisti koji nisu imami, koji su radili. I njima svima zajedno na čelu s Alijom Izetbegovićem pripada ta unutrašnja neponovljiva pobjeda. Jer mi smo bili dovedeni u stanje nad samim paklom, nad samim džehennemom. Jer nije skoro ni jedan armiji vojnik bio da nije imao nekoga u svojoj bližoj ili daljoj porodici zaklanog, ubijenog. Mi smo to u sebi nadišli. Nismo se svetili. I nema u Hagu i nigde na sudu optuženog pripadnika armije za zločin protiv mira i zazivanja rata, za zločin protiv morala i čovječnosti i za genocid. A bili smo napadnuti u sedam dimenzija. Tri države, od koje su dvije presuđene za udruženi zločinački poduhvat, i tri izdaje unutra. Tri izdaje unutra. Jedan od tih entiteta, odnosno njegova vojska i policija su presuđeni za genocid u Srebrenici. Danas oni u Prijedoru, krvavi šejtanski pir, obilježavaju Oluju. Nije se Oluja događala u Bosni i Hercegovini. Samo su dva okvira ljudske spoznaje, vrijeme i prostor. Nema tog obilježavanja Oluje koja može sakriti 32.000 protjeranih Prijedorčana i 3.170 ubijenih, nevinih ljudi. Lakše je pravno dokazati genocid u Prijedoru nego u Srebrenici. U Srebrenici se vade, eto, na osvetu za Kravice, za ovu. U Prijedoru nema ništa, nisu ljude civile pobili u logorima. I oni danas to obilježavaju. Kompletan vrh jedne druge države. A šta je tu? Pokušaj da se krije ono što se dogodilo. Treći, pobjedili smo na javno medijsko informativnom planu. Zašto? Zato što je od Alije do zadnjeg, evo sjedi general koji je bio komandant korpusa, princip u pisanju. Ko, šta, kada, gdje, kako i zašto. Nema lagat, nema izmišljat. I to je čitav svijet prihvatio. Pobjedili smo na kulturnom planu. Filozofi svijeta, svjetski kompozitori dolazili u Sarajevo u srušenu vješnicu. Dolazila na čuvena Amerikanka, književnica i filozof, jeli, Sontag. I medijski smo i kulturno pobjedili. Moralno, etički pobjedili. A ovi ljudi koji su to vodili principom, nema ubijanje civila, nema rušenja hramova, nema ubijanje staraca, žena. Borit se hrabro u ratu, a nismo ni vojno izgubili. I nisu oni ostvarili svoj životni cilj. Treba razlikovati društvo i zajednicu. Društvo je kad 50 ljudi sjedne u autobusu, ošte jedan drugog ne znaju. Zajednica u sebi nosi ideale, nosi vrijednosti, nosi principe, nosi sadržaje. Islamska zajednica je zajednica. A zajednica, čak i država do 15. stoljeća, svaka država svijeta je utemeljivana na moralnoj ideji. Platonova država ide, država ispod toga piše ili o pravičnosti. Ili o pravičnosti. Dakle, uloga, misija prave zajednice, istinske zajednice i islamske zajednice i zajednice Bošnjaka na bilo kojem planu, jeste i ideal i cilj da razvija ideju općeg dobra, sreće, blagostanja među ljudima. Drugo, da na temelju vjere, religije, kulture, etike čuva od Allaha Đelešanu imperativno zaštićene vrijednosti.
ljudski život, ljudsku čast, ljudsko dostojanstvo, da čuva imovinu ljudi, da osigura ljudima potomstvo. To je sljedeće. Dalje, da koristeći sve moguće instrumente, da koristeći sve moguće instrumente, i vjeru, i religiju, i etiku, i kulturu, odgaja ljude, posebno omladnu. Zamislite vi stravične stvari, da ambasador Bosne i Hercegovine u Srbiji prije 2 dana izjavljuje. Naša djeca znaju da je Alija Izetbegović zločinac, a da je Ratko Mladić heroj. Nema svjetske nagrade koju Alija nije dobio. I američku demokratiju, i u Španiji, u Saudijskoj Arabiji, i u Egiptu. Ovaj je presuđen. Presuđen od 200 zemalja svijeta u Hagu. Jer to je sud Ujedinjenih nacija. I to presuđen za genocid. A genocid je zločin protiv čovječanstva, protiv ljudskog roda, protiv ljudske vrste. I ovo nije uopšte problem za Bošnjake. Ovo je problem za Ujedinjene nacije. Ovo je problem za sve zemlje koje su u piku. Da na to odgovore. Da na to odgovore. I direktno se krši onaj zakon koji je usvojio onaj Insko. E vidite, to su stvari o kojima se mora razmišljati. Samo da vam na kraju završim. Tri su ključna elementa slabosti ljudske volje. Strah, hauf. Da smo imali strah, ne bi se branili. Strah. Sržba, gadab. Pogledajte sad u našem političkom životu gdje se vrši reindianizacija nas. To je reindianizacija nas. I tačno koliko je bilo plemena kod indijanaca, ako s ovom pameti nastavimo, imat ćemo toliko političkih stranaka. To je reindianizacija. Da ne bi buduću odbranu mogli organizovati. Dakle, slabost volje je strah, hauf. Slabost volje je gadab, sržba. I kukavičluk, džubun. Naši ljudi skoro da nijokom ne smiju ići reći istinu, bilo direktno, bilo indirektno, a svome oči kopa. Govori o svakom na isti način istinu. Tri slabosti praktičnog uma. Hegel kaže, nema ništa na svijetu opasnije od neznanja u akciji. Od neznanja u akciji. Te tri slabosti, israf, pretjeranost, nakis, nedotjeranost i ižram, izobličenost. Ižram, potpuno imate poroke, imate drogu, imate poroke koje dovode život. I tri slabosti teorijskog uma. To su džehli besit, obično neznanje mog babe i koji uvijek slušao pametne ljude. Džehli murekab. Ovog džehli murekaba ne znamo što mu se više do sudnjeg dana kutrsa. Da ljudi dobivaju na pamet diplome. Svako zvanje bez znanja koje ga pokriva je krivo predstavljanje. I to je zločin protiv znanosti kao takvi. I treće jesu ljudi sa fiks idejama u koji se miješaju, prepliču misli u glavi i koji ne mogu sabrati. Da završim Sigmanom. Ne može se razdvajati tunel, igmen i žuč. Ko to od Bošnjaka zaboravi u Sarajevu? Nije dostojan da živi u Sarajevu. Igmanom je strateški, vojno, politički, državno. Igmanom je, okupacijom Igmana, trebalo je osjeći glavu od tijela, ali i rukovodstvo države u Sarajevu od sve Bosne i Hercegovine.
Nije uspjelo. I hvala Bogu da nije, jer ne bi ostala država. I to trebamo se sjećati i naravno poštivati. Završavam rečenicu. Opasno je čitat, a ne razmišljat. Mudrac kaže, to je kad magarac sluša muziku. A opasno je i razmišljati, pričat, donositi sudove bez čitanja. Kod nas je apsolutno najopasnija i najveća korupcija u školstvu. Od prvog osnovnog do akademika, u akademiji do doktorata. Pogledajte zvanja, a pogledajte što ljudi pišu. Ja ispred islamske zajednice čestitam vam ovo i ovo je meni jedan od najdražih i najljepših trenutaka u mome životu. Da nas Allah uputi na pravi put. Amin. Sada vas pozivam da svi ustanemo na noge da proučimo dovu za domovinu. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون أزويشني الله ملستوي سملسني Tebe molimo i od Tebe pomoć tražimo, uputi nas na pravi put. Na put onih kojima si blagodati darovao, a ne na put onih na koje si se rasrdio i koji su zalutali. Amin. Amin. Gospodaru naš, molimo Te da ovu našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu koju si nam za život odredio, učiniš sigurnom, Tvojim berekitom, darovanom i slobodom za sve plemenite ljude koji u njoj žive. Amin. Amin. Svemogući Allahu, sačuvaj našu domovinu koju si nam lijepom načinio, plodovima raznovrsnim blagoslovio i na njoj planine, brda i bljegove uzdigao i šumama, livadama i rijekama je okitio. Amin. Milostivi Allahu, podari nam dovoljno sunca, žarko, kiše, plodne i usjeva rodni, halal beričetum na faku iz naše zemlje, da na našoj zemlji živimo i umremo kao muslimani. Amin. Plemeniti Allahu, podari nam iskrenu vjeru, čvrsto ubjeđenje, dug život ispunjen zdravljen tvojim zadovoljstvom. Naše potomke učini čestitim i učenim, a našu domovinu Bosnu i Hercegovinu postojanom i naprednom i pod tvojim okriljem od nesreće i belaja zaštićenom. Amin. Milostivi Allahu, proburi ljubav prema domovini. Ne dozvoli da nam nasljednici budu u vlasti, a brigu o nama povjeri najboljim od nas i budi uz nas, a ne protiv nas. Amin. Gospodaru naš, učini da krv šehida, suze majki šehida, uzdah djece i patnje majke supruga šehida,
budu temelj našeg sjećanja, snage i odlučnosti da budemo odgovorniji i sposobniji u svojim porodicama i na radnim dužnostima, aktivni u svojim džematima i korisni u društvu i državi u kojoj živimo. Amin. Naš gospodaru, ne dopusti da nas slabost obuzme pa da zaboravimo na tebe, da se udalimo od tvoje milosti i zaštite i pouči nas da ne zaboravimo da si nam ti domovinu Bosnu i Hercegovinu darovao, da je volimo i u njoj mir i slobodu čuvamo. Amin. Tebe, gospodaru naš, slavimo i veličamo onako kako si ti zadovoljan. Oprosti nam i pouči nas da i mi drugima praštamo. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد لله.